Jovanović, Matijašević, Vujadinović, Matijašević, dobar napad gostiju, šansa, kakva prilika u 86. 7. minutu, odbranio je Tomo Despotović i praktično spasio svoj tim. Gligorijević, Gligorijević, šansa, u kakav šut i kakva odbrana Toma Despotovića. Ovo je išlo u leve rašlje. Eto, malo i sreće, možemo reći, imao Zlatar u finišu, moglo je lako da se dogodi da gosti dođu i do pobede. Imali ste zaista dve kolosalne šanse u finišu utakmice u 86. minutu posle šuta Matijaševića i evo u 92. posle šuta Gligorijevića. Može li to Zlatar eventualno da kazni u ovom napadu? Šansa 1-0! Miloš Karajičić